Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jasenica za ponedeljak 7. februar. Moje ime je Svetlana Savić. Predsjednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vučen obišao je atarske puteve u Selevcu i najavio radove na njima kao i u ostalim selima naše opštine. Danas smo u Selevcu, pored regionalnog puta Palanka-Azanja-Selevac, koji će biti završen i zvanično otvoren u martu. Obišli atarske puteve koje krećemo ovih dana da radimo. Svestan sam da je veliki broj prilaznih puteva u katastrofalnom stanju i to će nam biti prioritet u narednim danima. U Selevcu smo obišli ceo potez oko Saranovačkog kraja, put za Šepšince, naselje Lazići, potez oko crkve Milanović, Janojlić, Mužić i Simakovići. Također smo obišli put za Bačenac koji vodi kroz Miljkoviće, Išiće i dalje nastave prema Malom Gaju, gde će se također raditi i put za groblje Vrtač. Obišli smo i levu i desnu stranu Brdnjaka, koji je također jedan od prioriteta u narednim danima, kao i put za Vrajlak. U narednih 7 dana obići ću svih 17 seoskih mesnih zajednica na teritoriji opštine Smederevska Palanka, a najkasnije za 10 dana kreće se sa prvim radovima. Lično ću biti nadzor svakom izvođaču radova, rekao je Vučen. Skupština Srbije usvojila je set izbornih propisa koji se odnose na izbor predsjednika narodnih poslanika, lokalne izbore, finansiranje, kampanju u medijima. Ti akti trebalo bi da unaprede uslove za sprovođenje izbora, a rezultat su međustranačkog dijaloga vođenog uz prisustvo evroparlamentaraca, ali i javne rasprave u kojoj su učestvovale organizacije civilnog društva. U okviru diskusije o amandmanima na pomenuti set zakona, narodni poslanik iz Velike Plane Dušan Marić govorio je da je napredak koji je Smederevska Palanka ostvarila u posljednjih 6 godina, od kako je odgovornost za vođenje lokalne samouprave preuzela Srpska napredna stranka, takav da će većina stanovnika ove opštine, susjedne Velike Plane, ali i cele Srbije na izborima u aprilu glasati za Aleksandra Vučića i kandidate Srpske napredne stranke. Ulice i putevi su bili u očajnom stanju. Put od Smederevske Palanke do Velike Plane, a to je izlaz Smederevske Palanke na autoput Beograd-Niš, bio je bukvalno rupama. Neko jednom izračunao i objavio jednom tekstu, ja ne znam da li je to tačno ili je približno, da je na 12.000 metara toga puta izbrojao 4.000 rupa. Vlada je u rekonstrukciju tog puta, juče sam govorio o tome, uložila 5 miliona evra. Sada je to jedna moderna, kako se ovde često čuje, evropska saobraćajnica. Potpuno iz temelja rekonstruisana glavna gradska saobraćajnica, glavna gradska ulica od ulaza iz pravca Velike Plane do izlaza u pravcu Mladenovca do skretanja Zazanju. Sve iz temelja rekonstruisano, kompletan put, znači urađena je nova kanalizacija, nova vodovodna mreža, novi drvored posađen, urađeni novi trotoari. Pa, između ostalog, što se tiče putne mreže, rekonstruisano je 7 km puta prema Topoli, 18 km puta u Kusatku, put između Kusatka i Jazanje u dužini od 7 km, skoro 5 km puta za Cerovac i Vodice, pri kraju su radovi na rekonstrukciji puteva između Smederevske Palanke i Glibovca i od Jazanje do Selevca u dužini od 20 km, Za svu ovu putnu mrežu, za rekonstrukciju ovih puteva, vlada Srbije izdvojila 12 miliona evra. Pazite, ovi su zadužili opštinu, ostavili opštinu u dugu od 24 miliona evra, a mi smo, naša vlast, vlast Srpske napredne stranke, samo za putnu infrastrukturu u tu opštinu poslali 12 miliona evra. Prije samo 2 godine, lokacija Guberaš, tačno na granici između Velike Plane i Smederevske Palanke, bila livada, zarasla u korov. Sada na tom mjestu radi jedna moderna koreanska fabrika za proizvodnju kablova, električnih kablova za automobile. U toj fabrici trenutno radi 450 radnika. Ja mislim da je upravo sad u toku javni poziv za prijem novih radnika. Ukupna vrijednost projekta je veća od 20 miliona evra, a plan je da do kraja ove godine bude zaposleno 700 radnika. Još samo nekoliko podataka da bih ilustrovao šta je
građanima Velike Plane i Smederevske Palanke, uradila vlast Demokratske stranke. Prije 4 dana izdata je građevinska dozvola za izgradnju zdravstvenog centra u Smederevskoj Palanci. Saslušajte ovo. Vrijednost projekta je skoro 7 milijardi dinara. Šta taj projekat podrazumijeva? Potpunu rekonstrukciju bolnice Stefan Visoki, nabavku najsavremenije opreme, izgradnju novog krila bolnice, potpunu izgradnju novog doma zdravlja, pa između ostalog izgradnja heliodroma, pošto je bolnica nadležna za jedan dio autoputa od Beograda do Niša, da bi se, ne daj Bože, u slučaju nesreće ovi ranjenici povređeni mogli transportovati do bolnice helikopterom. 28.12. prošle godine 15 izbjegličkih porodica je u Smederevskoj Palanci dobilo stanove. U toku su radovi na rekonstrukciji osnovne škole Nikola Tesla u Glibovcu, a završeni su svi radovi, znači urađen projekat, dobijene sve saglasnosti za potpunu rekonstrukciju gimnazije u Smederevskoj Palanci, jedne od najboljih gimnazija u Srbiji, u kojoj nivo obrazovanja nije popustio, bez obzira na sve ove bolonje i na sve ove promjene. I takođe su izvršeni svi pripremni radovi, administrativni radovi, da se rekonstruiše mašinsko-tehnička škola Goša. Privodi se kraju rekonstrukcija zgrade Narodnog muzeja, za tu rekonstrukciju Vlada Republike Srbije izdvojila je 10 miliona dinara. Ukupno u obnovu objekata kulture na teritoriji opštine Smederevska Palanka samo u posljednje 3 godine Vlada Srbije uložila 40 miliona dinara. Ima još mnogo toga, ali ne bih da oduzima vrijeme. I ove činjenice koje sam naveo su odgovor na pitanje zašto će građani, stanovnici Smederevske Palanke, zašto će stanovnici Velike Plane, zašto će građani Srbije 3. aprila glasati da se nastavi ova politika, zašto će glasati da Aleksandar Vučić ostane na mjestu predsjednika Srbije i zašto će glasati da Srpska napredna stranka zajedno sa svojim koalicionim partnerima ponovo formira vladu Srbije. Epidemijska situacija u Srbiji je teška i veliki je pritisak na COVID ambulante. Na bolničkom lečenju u najtežem stanju najviše je starih od 70 godina. Sa blažom kliničkom slikom sve više zaražene dece, kod najmlađih često bez simptoma. U protekla 3 dana u COVID ambulanti Doma zdravlja Smederevska Palanka obavljeno je 842 pregleda, 273 prva i 569 kontrolnih. Testirane su 293 odrasle osobe antigenskim testovima, a 149 pacijenata imalo je pozitivan nalaz. Uzorkovan je i 21 PCR test, a 16 je pokazalo prisustvo COVID-19. U dečjem i školskom dispanzeru testirano je 76 dece. Nakon testiranja čak 57 je bilo pozitivno. Prema podacima iz COVID ambulante, za 3 dana registrovan je 261 novooboleli od koronavirusa. Fondacija njenog kraljevskog visočanstva princeze Katarine donirala je Domu zdravlja Smederevska Palanka 30 beskontaktnih digitalnih toplomera za opremanje svih ambulanti ove zdravstvene ustanove. Toplomere će biti korišćeni za brzi skrining telesne temperature pacijenta. U uslovima pandemije COVID-19 toplomeri su neophodni ne samo u COVID ambulantama, već i ambulantama svih službi radi brze kontrole telesne temperature pre ulaska pacijenata kod izabranih lekara ili u ambulantu službe hitne medicinske pomoći. Ova donacija će omogućiti bezbedniji protok pacijenata kroz palanačku zdravstvenu ustanovu. U COVID odjeljenjima opšte bolnice Stefan Visoki na lečenju zbog koronavirusa je 96 pacijenata. Prema poslednjim podacima obavljeno je 10 prijema i nije bilo otpusta. U respiratornoj jedinici nalazi se 8 pacijenata. U COVID ambulanti pri infektivnom odjeljenju obavljen je 54 pregleda, 34 prvih i 20 kontrolnih. Zbog teške epidemijske situacije škole rade još ove nedelje, a onda počinju produženi sretinski raspust koji će trajati do 21. februara. Đaci danas na nastavu kreću po starom, niži razredi osnovne škole na neposrednu nastavu, odnosno u školske klupe, a stari osnovci i srednjoškolci nastavu prate po kombinovanom modelu, neposredno i online naizmenično.
Ova nedelja će se odvijati po toj odluci tima za škole koja je pristigla u petak oko 10 časova. U njoj stoji da učenici od 1. do 4. razreda i dalje nastavu prate neposredno, dakle odeljenja nisu podeljena, sa izuzetkom pojedinih može doći do nekog, da kažemo, ekstremnijeg zaražavanja. U tom slučaju se postupa po određenim postupcima, odnosno određenim tim aktivnostima, a učenici od 5. do 8. razreda idu po tom drugom kombinovanom modelu, znači svako odeljenje, ukoliko broji 17 učenika ili više, se deli na dve grupe. I te grupe se smenjuju, svakog drugog dana prate nastavu neposredno, a ona druga grupa ostaje kod kuće i dobija, da kažemo, iste takve sadržaje i zadatke da samostalno radi. Srednje škole takođe funkcionišu po tom kombinovanom modelu. To je trenutno situacija, ja mogu da kažem ovako iz našeg iskustva, dakle u našoj školi. Dva odeljenja 7. razreda su trenutno na trećem modelu nastave, što znači da u tim odeljenjima je bilo 3 ili više pozitivnih učenika tokom prošle nedelje i oni su sada na tom trećem modelu, odnosno to je nastava na daljinu. Kompletno odeljenje su trenutno 5 kalendarskih dana, su u obavezi da ostanu kod kuće. Što se tiče ostalih škola, nisam upućena da li ima takvih situacija da čitava odeljenja su na trećem modelu, ali svakako sve je veći broj pozitivnih učenika. I ono što mogu da primetim ovako iz razgovora sa kolegama, ne samo u našoj školi, posebno u nekim drugim školama, da je sve veći broj zaraženih nastavnika i zaposlenih. Kako zapravo funkcionišete kada dođe do, eto, na neki način mogu tako da se izrazim, ispadanja jednog profesora kada je u pitanju određeni predmet? Kako se to nadoknadi, kako se odrade časovi? Sve teže, ali u suštini postupa se na isti način kao što i nekada, mislim, u nekim drugim situacijama kada nastavnik odsustvuje, direktori su u obvezi da kontaktiraju biro za zaposlene i da potraže stručnu zamenu. Tih stručnih zamena je inače mali broj, odnosno mali je broj nastavnika koji mogu da budu na raspolaganju, tako da je u ovim situacijama to još teže. Onda se pribegava nekim alternativnim rešenjima, takozvane nestručne zamene, kada može neki nastavnik koji je iz srodnih nauka ili recimo nekog čija struka se delimično poklapa sa sadržajem predmeta, može da bude nestručna zamena. Recimo, nastavnici razredne nastave mogu pojedine predmete u toj predmetnoj nastavi viših, odnosno starijih razreda da zamene. To su dakle neka prinudna rešenja, ali najveći interes jeste da se nastava odvija, makar i u tim otežanim uslovima, da se ne bi došlo u tu situaciju da recimo cela škola mora da pređe na treći model, a to postoji kao mogućnost. Upravo jedna od napomena u tim stručnim uputstvima stoji da ukoliko je veliki broj zaraženih nastavnika, da čitava škola može preći na taj treći model, odnosno online nastavu, pa trudimo se svi to da izbegnemo. Isplata penzije za januar za penzionere s kategorije zaposlenih počinje 9. februara na kućne adrese i na šalterima isporučenih pošta, a dan kasnije, 10. februara, penzije će biti uplaćene na tekuće račune u bankama. Januarske penzije uvećane su za 5%. Inače, svi penzioneri koji su zaključno sa 31. januarom penzionisani dobit će 10. februara po 20.000 dinara pomoći od države. Iz EPS distribucije obaveštavaju da će sutra od 10 do 12 časova zbog neophodnih radova na održavanju transformatorskih stanica bez napajanja električnom energijom uz moguće povremeno uključenje kao i moguće ranije uključenje ostati potrošači u selu Mala Plana kao i sledeći traforeoni u Smederevskoj Palanci Šulejčeva 2 i Šulejčeva 3, vrh ulice Šulejčeve, jezero Mikulja, Ravnjak i Klenak. Takođe, sutra od 8 do 15 časova zbog neophodnih radova na održavanju mreže visokog napona, bez napajanja električnom energijom uz moguće povremeno uključenje kao i moguće ranije uključenje, ostaće potrošači u selu Glibovac. Od 9 do 11 časova takođe zbog neophodnih radova na održavanju trafostanica, bez napajanja će ostati potrošači u traforeonu Vuka Karadžića, odnosno zona na kraju ulice Vuka Karadžića, okvirno od osnovne škole Heroj Ivan Muker do Doma zdravlja, početak ulice Kneza Miloša.
Saobraćajna policija će od danas pa do nedelje 13. februara sprovesti akciju pojačane kontrole vozača autobusa i teretnih vozila s posebnim akcentom na poštovanje odredbi Zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, najavio je MUP. Uz to, posebna pažnja biće usmerena na kontrolu prevoza tereta kao i kontrolu ispunjenosti opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. Akcija je deo velike međunarodne aktivnosti koja se sprovodi u 30 evropskih zemalja. Saobraćajna policija apeluje na sve učesnike u saobraćaju, a posebno vozače teretnih vozila i autobusa, da poštuju saobraćajne propise, da voze odmorni i dosledno se pridržavaju obaveznog odmora i dužine vremena u okviru koga mogu da voze, saopštio je MUP. U organizaciji Planinarsko orijentiring sportskog kluba Jasenic proteklog vikenda na jezeru Kudrić održana je prva ovogodišnja akcija sa mladim planinarima. 6 kilometara oko oba jezera pešačili su mladi iz sekcije osnovnih škola u Palanci, Olga Milošević, Heroj Radmila Šišković i Vuk Karadžić. Plan palanačkih planinara je da se sa ovakvim aktivnostima nastavi u narednom periodu. U prvom kolu play-offa druge muške lige Srbije, košarkaši palanačke mladosti doživjeli su poraz u Čačku od ekipe Železničara rezultatom 67-62. U drugom kolu palančani će na domaćem terenu ugostiti ekipu borca iz Zemuna. Fudbaleri Glavaša iz Glibovca počeli su pripreme za prolećnu sezonu u Podunavskoj okružnoj ligi. Pojačanje u igračkom kadru su Blagojević i Tomić, Vihor Majurevac, Jenićijević Kovačevac, Petrović Jedinstvo Krnjevo, Antonijević Kosmi Ralja. Klub su napustili Ivanović i Milošević, koji su pojačali pobedu iz Goloboka. Zima 2011-12 bila je jedna od najhladnijih u skorijoj prošlosti. Talas hladnoće zahvatio je celu Evropu početkom januara, a u četvrtak 9. februara 2012. godine zabeležene su najniže temperature u gradovima Srbije. U Smederevskoj Palanci bilo je -26 stepeni. Ostalo je upamćeno da je ledeni talas odneo živote 29 stanovnika Srbije, a u Evropi više od 450. Prema sadašnjim prognozama očekuje se da ovogodišnji februar i mart budu sa nešto višim prosječnim dnevnim temperaturama, deficitom padavina, bez rizika za ekstremno hladne talase i ekstremno velike količine padavina. Ove godine smo imali malo više snega nego prethodnih nekoliko godina, doduše i dalje su to količine koje su u principu u proseku niže nego neki dugoročni proseci, posebno ako gledamo malo dalje u prošlost, recimo tamo period od 61. do 90. koji mi u meteorologiji koristimo kao takozvani standardni normalni period. Tako da ova zima jeste bila malo do sad ispod proseka, možda u odnosu na zadnje 2-3 godine, ali i dalje u principu to relativno blaga zima u odnosu na neke zime iz prošlosti. Tako da od toga prilike situacije narednih nekoliko dana će biti prilično toplo, posebno sreda, četvrtak i petak će temperature biti znatno iznad tih prošlih temperatura i to 0-10 stepeni. Da li smo završili sa snegom ove zime? Pa, verovatno, pošto do kraja februara ostaje relativno stabilno vreme, bez nekih značajnih padavina, danas ćemo imati malo više kiše, ali posle toga ide stabilizacija, tako da do kraja februara verovatno neće biti nekih značajnih padavina i prvo neko, da kažem, blaže zahladnjenje, ali to će dalje biti prilično toplo vreme za taj period godine, je možda negdje u prvoj nedelji ili eventualno drugoj nedelji marta. Ali do kraja februara verovatno ostajemo u nekom stabilnijem režimu za temperaturama iznad nule bez jutarnjih mrazeva ili možda eventualno jedan ili dva dana i relativno suvo, znači bez nekih značajnih padavina. Pa nekako možemo da kažemo da se taj ekstrem što smo imali u januaru mesecu i te niže temperature i sneg u narednom periodu nećemo ga skoro imati. Da, verovatno, tako nešto sigurno neće biti. Sa tako niskim temperaturama, to je verovatno posljednja hladna epizoda koja je bila sa temperaturama do -10. To je, da kažem, bio maksimum ove zime i teško je očekivati da ćemo imati bilo što slično u narednom periodu. Danas ćemo imati onako pristojnu kišu, da kažem, sutra u toku dana stabilizacija. Posle toga, prema prognozama, u naredne 3-4 nedelje se ne vide ozbiljnije padavine. Tako da što se poljoprivrede tiče, verovatno moramo da sačekamo i da vidimo kako će se gledati prognoze jedno dve nedelje, ali trenutno u principu se ne vide u prognozama neke ozbiljnije padavine i moći
možda će ih biti tek tamo negde, kažem opet, početkom marta ili možda u drugoj polovini marta, tako da za sad, nažalost, nema na vidiku, da kažemo, zbiljnih padovina, bar u odnosu na ono što se trenutno prognozira. Nemaju nižim predelima što se planina tiče, možda će neki putovati, eto ide i ovaj raspust, sretinski pridudat, nema ni snega ni na planinama. Pa ni na planinama, nisam siguran, bit će možda snega u nekom trenutku, ali s obzirom da će ova tri dana, sreda, četvrtak i petak, da budu prilično topla, verovatno ćemo imati iznadalje topljenje snega na planinama, tako da je pitanje koliko će brzo eventualno sneži pokrivač kasnije da se ponovo oformi i da li će ga biti u tim količinama uopšte. A šta nas očekuje sutra što se vremena tiče? Jutro i prepodne vedro, potom u nastavku dana umerena oblačnost. Duvaće jak severozapadni veter, krajem dana u slabljenju. Jutarnja temperatura 2, maksimalna dnevna 8 stepeni. U sredu promenljiva oblačno i toplije, maksimalna temperatura do 12 stepeni. U četvrtak i petak sunčano i veoma toplo, maksimalna temperatura u četvrtak i do 16 stepeni. Za vikend zahlađenje i naoblačenje, u nedelju i kiša. Maksimalna temperatura u padu, u nedelju do 5 stepeni. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program.